Jeste li ikada ušli u avion i zapitali se što zapravo znače svi oni sitni detalji oko vas? Prozorčić s minijaturnom rupicom, skriveni gumb u zahodu, žute kuke na krilima. Jesu li to samo ukrasi? Nipošto. Danas ćemo otkriti 20 tajni koje proizvođači, zrakoplovne tvrtke i piloti savršeno poznaju, ali ih rijetko objašnjavaju putnicima. Neke od njih bi vam doslovno mogle spasiti život. Krećemo. Tajna broj 1. Crni trokut pored vašeg sjedala. Taj mali crni trokut zalijepljen na zidu pored određenih prozora označava mjesta s kojih se najbolje vidi krilo. Nije postavljen zbog putnika, već zbog kabinskog osoblja. Ako senzori u kokpitu zakažu, posada odlazi do tih sjedala kako bi vizualno pregledala krilo, provjerila zakrilca, uočila strukturna oštećenja ili anomalije. U internom žargonu poznata su kao BOS sjedala, odnosno Best Observable Seat Spot. Sada znate da ste, ako sjedite tamo, vi oči pilota u slučaju nužde. Tajna broj 2. Žute kuke na krilima te male kuke koje strše iz krila izgledaju kao greška u proizvodnji, ali one su tamo s vrlo konkretnim razlogom. Prilikom prisilnog slijetanja na vodu, putnici se evakuiraju kroz izlaze iznad krila. Problem je što je površina krila aerodinamična i izuzetno skliska. Kroz te se kuke provlači uže za koje se putnici drže dok hodaju po krilu prema čamcima za spašavanje. Te male kuke mogu biti presudna razlika između pada u more i preživljavanja. Tajna broj 3. Zašto su avioni bijela boja odbija sunčevo zračenje, održavajući avion hladnijim i štiteći materijale i elektroniku. Osim toga, pukotine, korozija i oštećenja od udara ptica odmah su vidljivi na bijeloj pozadini, što olakšava preglede. I također je ekonomičnije. Bijela boja je jeftinija, dugotrajnija i lakše ju je prebojati prilikom promjene vlasnika. Zanimljivost, bojanje cijelog aviona košta između 50.000 i 200.000 dolara, a težina same boje može dodati i do 500 kg letjelici. Tajna broj 4. Lisice na svakom letu. Na svim komercijalnim letovima obvezno je imati barem jedan par lisica. Ako se putnik ponaša agresivno ili opasno, kabinsko osoblje je obučeno i ovlašteno da ga imobilizira do slijetanja, kada kontrolu preuzima policija. Incidenti s problematičnim putnicima, poznati kao air rage, značajno su porasli. Prema podacima IATA-e, svake se godine zabilježe 1000 slučajeva. Od fizičkih napada na posadu do pokušaja otvaranja vrata aviona usred leta. Tajna broj 5. Piloti nikada ne jedu istu hranu kapetan i kopilot moraju jesti potpuno različite obroke prije i tijekom leta. Kada bi obojica konzumirala istu kontaminiranu hranu, mogli bi se istovremeno otrovati s katastrofalnim posljedicama. Jedući različita jela, osigurava se da u slučaju trovanja jednog, drugi zadrži potpunu kontrolu nad avionom. Ovo pravilo vrijedi čak i za restorane koje posjećuju prije leta. Osim toga, konzumacija alkohola zabranjena je najmanje 8 sati prije leta, iako mnoge aviokompanije to ograničenje produljuju na 12 ili 24 sata. Poziv na akciju. Ako vas ovaj video iznenađuje, stisnite like odmah i pretplatite se na kanal kako ne biste propustili ovakav sadržaj svakog tjedna. Nastavljamo s još više tajni. Tajna broj 6. Skrivena kamera na vratima kabine. Od napada 11. rujna. U vrata kokpita postala su ojačane barijere sposobne izdržati eksplozije. No, postoji i dodatni element. Vanjska kamera koja pilotima omogućuje da vide tko kuca prije nego što odluče hoće li otvoriti. Ako jedan od pilota mora izaći, protokol zahtijeva vizualnu potvrdu da nema prijetnji. U nekim aviokompanijama stjuardesa blokira pristup prolazu dok su vrata nakratko otvorena. Sve je dizajnirano kako bi piloti zadržali kontrolu bez obzira na sve. Tajna broj 7. Zašto se prigušuju svjetla pri polijetanju i slijetanju? Polijetanje i slijetanje su najkritičnije faze leta.
Ako bi bila potrebna evakuacija u mraku, očima bi trebalo dragocjeno vrijeme da se prilagode. Prigušivanjem svjetala unaprijed, oči su već djelomično prilagođene. U slučaju nužde, vid se prilagođava gotovo trenutno, što omogućuje lakšu orijentaciju i pronalaženje izlaza. Iz istog razloga traži se podizanje sjenila na prozorima. Tako i posada i spasioci izvana mogu vidjeti unutrašnjost aviona i procijeniti situaciju. Tajna broj 8. 300 km kablova u Boeingu 740 i 7 Boeing 740 i 7 sadrži otprilike 300 km električnih kablova, što je udaljenost između Zagreba i Splita. Čitava ta mreža povezuje tisuće sustava, senzore, instrumente, svjetla, motore, navigaciju, komunikaciju i zabavu. Airbus A380 premašuje 530 km. Svaki kabel mora raditi savršeno pod temperaturama koje variraju od -50 stepeni Celzijusa izvana do 20 stepeni Celzijusa u kabini. Pouzdanost koja se zahtijeva od te mreže jednostavno je nevjerojatna. Tajna broj 9. Skriveni gumb u zahodu aviona. Vrata zahoda u avionu mogu se otvoriti izvana čak i ako su zaključana iznutra. Postoji skriveni mehanizam, obično ispod znaka zabranjeno pušenje s vanjske strane, koji otpušta unutarnju bravu. Ako se putnik onesvijesti ili doživi srčani udar unutra, posada može odmah intervenirati. Također omogućuje brzu reakciju ako se osjeti dim. Zahodi imaju detektore koji alarmiraju posadu. To je zakonski obvezan sustav koji osoblje radije ne spominje javno. Tajna broj 10. Štapići na krilima nisu antene. Ti mali štapići na stražnjim rubovima krila nazivaju se odvodnici statičkog elektriciteta. Trenje aviona sa zrakom stvara statički elektricitet koji bi, da se ne odvodi, ozbiljno ometao radio sustave i mogao čak izazvati strujne udare pri slijetanju. Ovi uređaji, izrađeni od poluvodičkih materijala, omogućuju da se taj naboj postupno ispušta u zrak tijekom leta. Mali su i gotovo nevidljivi, ali bez njih moderni avioni ne bi mogli sigurno letjeti. Tajna broj 11. Tajne spavaonice za posadu. Na letovima duljim od 12 sati, veliki avioni poput Boeinga 777 ili 787 imaju skrivene prostorije za posadu. Pristupa im se stubama ili prolazima zamaskiranim u ormare. Unutra se nalaze kreveti na kat, gdje se kabinsko osoblje odmara tijekom obveznih smjena. Propisi zahtijevaju ove periode odmora zbog sigurnosti. Umorna stjuardesa, koja nije spavala 14 sati sklonija, je pogreškama u hitnim situacijama. Piloti također imaju svoje zasebne odjeljke. U Airbusu A380 prostor za odmor može sadržavati do 10 kreveta i privatni zahod. Tajna broj 12. Istina o bradama kod pilota godinama se širila ideja da su brade zabranjene jer ometaju prijanjanje maski s kisikom. Posebna istraživanja pokazala su da umjerena brada ne utječe značajno na to brtvljenje. Zašto onda mnoge aviokompanije zahtijevaju glatko obrijane pilote? Odgovor je psihološki. Putnici vide pilote pri ukrcaju, a njihov izgled utječe na percepciju sigurnosti. Neuredan pilot izaziva tjeskobu. S obzirom na to da između 25% i 40% odraslih ima strah od letenja, svaki detalj koji ulijeva povjerenje je bitan. Tajna broj 13. Bijeli tragovi iza aviona. To nisu otrovni dimovi niti kemikalije. To su kondenzacijski tragovi. Na 10.000 metara visine vanjska temperatura je oko -50 stupnjeva Celzija. Motori izbacuju plinove na temperaturi višoj od 600 stupnjeva Celzija. Kada ta vruća para dođe u dodir s ledenim zrakom, kondenzira se u mikrokristale leda. To je potpuno isto kao kad vidite vlastiti dah tijekom hladnog zimskog dana. Trajanje tih tragova ovisi o vlazi. U vlažnim danima ostaju satima, a u suhim nestaju u sekundi. Tajna broj 14. Ne postoji najsigurnije sjedalo Boeing, Airbus
i vodeće zrakoplovne vlasti slažu se, statistički ne postoji sjedalo koje je sigurnije od drugih. Unesreće su toliko raznolike u uzrocima da je nemoguće predvidjeti koja je zona najranjivija. Frontalni udar potpuno je različit od požara u repu ili slijetanja na vodu. Ono što stvarno utječe na sigurnost je vaše ponašanje. Slušanje sigurnosnih uputa, poznavanje lokacije najbližeg izlaza i načina rada prsluka. Studije preživljavanja pokazuju da su oni koji su pazili na upute imali puno bolje rezultate. Tajna broj 15. Spirale na motorima. Ti spiralni uzorci naslikani na unutarnjem konusu motora su sigurnosni signali za zemaljsko osoblje. Turbine se rotiraju toliko brzo da su vizualno nevidljive ljudskom oku. Motor može izgledati nepomično čak i kad radi punom snagom. Spirala dok se okreće stvara jasan vizualni efekt koji nedvosmisleno upozorava da je motor aktivan i opasan. Čiji motor koji radi može usisati ljudsko biće ako mu se približi na manje od 3 metra. Za motore Airbusa A380 sigurnosna udaljenost iznosi čak 15 metara. Tajna broj 16. Rupica na prozoru. Taj sićušni otvor u unutarnjem sloju prozora ima dvije funkcije. Prvo, regulira tlak. Na 10.000 metara razlika u tlaku između unutrašnjosti i vanjštine je ogromna. Rupica omogućuje uravnoteženje tog tlaka na različite slojeve stakla, spriječavajući pucanje. Drugo, spriječava kondenzaciju. Omogućuje cirkulaciju zraka između slojeva kako se na unutarnjem staklu ne bi stvorio mraz, čak i ako je vani minus 55 stupnjeva Celzija. Dodatna zanimljivost. Vanjski sloj je dizajniran da izdrži udar ptice pri brzini od 350 km na sat bez pucanja. Tajna broj 17. Maske s kisikom nemaju kisik. Maske koje ispadaju iz stropa prilikom dekompresije ne sadrže spremnike s kisikom. Nošenje velikih spremnika čistog kisika bilo bi opasno i nepraktično zbog težine. Rješenje je kemijsko. Povlačenjem maske aktivira se reakcija između natrijevog klorata i željeznog praha koja kontrolirano stvara kisik u trajanju od 12 do 20 minuta. To vrijeme je dovoljno da se piloti spuste ispod 3000 metara gdje vanjski zrak već ima dovoljno kisika za disanje. Kritična napomena, prvo stavite masku sebi, a tek onda pomažite drugima. Imate između 15 i 30 sekundi pune svijesti prilikom dekompresije na velikoj visini. Tajna broj 18. Munje ne ruše avione. Munje doista pogađaju avione. Zapravo svaka komercijalna letjelica primi otprilike jedan udar godišnje. No, moderni avioni su dizajnirani specifično da to prežive bez ikakvih oštećenja po putnike, koji to često ni ne primijete. Kimetalni trup djeluje kao Faradajev kavez. Struja putuje površinom ne dopirući do unutrašnjosti. Nakon svakog potvrđenog udara, avion se pregledava prije ponovnog leta. Oluje se izbjegavaju ne zbog munja, već zbog snažnih turbulencija unutar oblaka. Tajna broj 19. Prozori kokpita imaju grijanje. Prednji prozori kabine imaju ugrađene električne grijače koji ih održavaju na temperaturi dovoljnoj da spriječi zaleđivanje. Bez toga piloti ne bi vidjeli pistu pri slijetanju. U izuzetno rijetkim situacijama, ako se ti prozori oštete, piloti mogu otvoriti bočne prozore kokpita usred leta kako bi održali vizualni kontakt s pistom. Prednje staklo je certificirano da izdrži udar ptice od 1,8 kg pri krstarećoj brzini. Testovi koje moraju proći prije odobrenja su uistinu spektakularni. Tajna broj 20. Kontrolna lista koja je rođena iz tragedije prije nego što se avion pomakne i za centimetar, piloti prolaze kontrolnu listu od 50 do preko 200 stavki. Hidraulika, gorivo, zakrilca, kočnice, navigacija, tlak i sustavi za hitne slučajeve. Ovaj postupak nije nastao iz teorije menadžmenta, već iz nesreće. Godine 1935. prototip Boeinga B-17 srušio se, jer je pilot zaboravio otključati komande kormila prije polijetanja.
Od tada je kontrolna lista postala standard u avijaciji, medicini i nuklearnom inženjerstvu. Komercijalna avijacija danas je najsigurniji način prijevoza na svijetu, a velik dio zasluge za to ima upravo ovaj jednostavan, ali rigorozan sustav. I tako smo stigli do kraja 20 najfascinantnijih tajni komercijalnih aviona. Od crnih trokuta koji služe kao oči pilota do kontrolne liste rođene iz tragedije. Od maski bez kisika do skrivenih spavaonica na 12.000 metara. Sljedeći put kad uđete u avion, činit ćete to potpuno drugim očima. Primijetit ćete detalje, slušat ćete sigurnosne upute, znajući da su one uistinu važne i s više poštovanja ćete gledati u tu malu rupicu na vašem prozoru. Ako vam se ovaj video svidio, stisnite like i pretplatite se kako ne biste propustili iduće. Vidimo se u sljedećem videu.